Na Pravnom fakultetu Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru studenti treće godine pod mentorstvom docenta doktora Emine Hasanagić pripremili su simulaciju usvajanja direktive u Vijeću Evropske unije. Simulacija je pripremljena u okviru praktičnog dijela nastave iz predmeta Pravo Evropske unije, te je izvedena u sali za sastanke Pravnog fakulteta u sklopu manifestacije Dan otvorenih vrata. Studentski timovi predstavljali su države članice Evropske unije u vijeću koje je raspravljalo o predloženoj direktivi. Putem ovakvih praktičnih vježbi studenti su razvijali važne vještine kao što su istraživanje i analiza, pregovaranje i rasprava, kritičko razmišljanje, sposobnost timskog rada. Ja sam učesnik održavanja ove simulacije, dakle o usvajanju direktive o čokoladi, odnosno o kakao i čokoladi, proizvodima namijenjenim prehrani ljudi. Dakle, ovo smo sve organizirali pod mentorstvom naše predmetne nastavnice Emine Hasanagić i dakle studenti su bili podijeljeni u timove koji su predstavljali dakle države članice Evropske unije, odnosno ministre država članica. Ja sam naime bila u timu Francuske koja je jedna od osnivačica Evropske unije i koja se zalagala dakle za tu tradicionalnu recepturu, belgijsku recepturu, proizvodnje i prodaje čokolade na samom dakle unutrašnjem tržištu Evropske unije. Govorimo o čokoladnoj direktivi, to jeste o direktivi o kakao i čokoladnim proizvodima namijenjenim prehrani ljudi. Jako sam zadovoljna i sretna što mogu biti dio ove simulacije o usvajanju ove direktive u Vijeću Evropske unije. Studenti Pravnog fakulteta su pripremili simulaciju usvajanja poznate direktive o kakao i čokoladnim proizvodima namijenjenim prehrani ljudi, odnosno takozvanoj direktivi o čokoladi. Ovo je slučaj koji se redovno izvodi na domaćim i stranim fakultetima na kojima se izučava predmet Pravo Evropske unije, ali se često koristi i na seminarima i radionicama kao način osposobljavanja državnih službenika za razumijevanje procesa stvaranja prava Evropske unije, a koji dolaze iz država kandidatkinja za članstvo u Evropskoj uniji. U okviru nastave iz predmeta Pravo Evropske unije na trećoj godini odlučila sam da sa studentima pripremim simulaciju rada Vijeća Evropske unije. Konkretno, riječ je o simulaciji usvajanja direktive u Vijeću Evropske unije kao jedan oblik praktičnog rada koji je jako bitan za studente jer im daje mogućnost da svoja stečena teorijska znanja primjene kroz praktične primjere. Dakle, to je najbolji način učenja. I ovdje u konkretnom slučaju radilo se o usvajanju direktive o kakao i čokoladnim proizvodima namijenjenim prehrani ljudi, poznatija je više po neformalnom nazivu direktiva o čokoladi. Dakle, donesena 2000. godine i to je jedan vrlo poznati slučaj koji se često izvodi na pravnim fakultetima i uopšte na seminarima, radionicama edukativnog karaktera. Simulaciji su prisustvovali brojni gosti, uključujući i studente četvrte godine Pravnog fakulteta u Zenici, koji su posjetili Pravni fakultet u Mostaru kao rezultat dugogodišnje saradnje dvaju pravnih fakulteta. Današnja debata je dokaz da su studenti zaista Pravnog fakulteta izuzetno zainteresirani za praktičan rad, što je nama vrlo bitno. Cilj svih ovih dešavanja u posljednjoj ovoj akademskoj godini bilo ih je zaista jako puno od debatnih takmičenja, krizova, znanja, simulacija suđenja koje su bile dosta česte, koje je Pravni fakultet organizirao zajedno sa asocijacijom studenata Pravnog fakulteta i sa Unijom studenata Univerziteta Džemal Bjedić, bio je da se studenti praktično primijene teorijska znanja i vještine koja su stekli u toku studija. Danas smo zapravo došli kao gosti u gosti Pravnog fakulteta Univerziteta Džemal Bjedić kako je popratili njihovo simulirano usvajanje direktive o čokoladi. Jako smo zapravo sretni što su nas pozvali, što su nas ovako primili sa velikim entuzijazmom zapravo zato što se pokušavamo da uspostavimo saradnju između naših pravnih fakulteta. Također jako bitno pomenuti da ćemo u narednom periodu organizovati simulirano suđenje na Pravnom fakultetu Univerziteta u Zenici. Napominjemo, na Pravnom fakultetu Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru u pripremi su dva nova studijska programa koji će studentima biti u ponudi u narednoj akademskoj godini. Jedan od njih je kriminologija i sigurnosne studije na prvom ciklusu studija nakon kojeg se stječe zvanje bachelor kriminologije. Studentima će također biti u ponudi i studijski program na drugom ciklusu studija pod nazivom Pravna informatika nakon kojeg će se steći zvanje magistar pravne informatike.